Lazareva subota. Prijatelj je umro Lazar i prošli su dani, al pred grobom viknu Hristos: Lazare, ustani! I ožive odmah mrtvac. To videše mnogi ljudi. Ako želiš večan život, te prijatelj Hristov budi. Ne možeš li da veruješ to što pismo zbori? Moli Boga da ti oči duhovne otvori. Lazar Dornik, Vrbica. Ime sunca, neba i ptica. Krenula vrba, stigla vrbica. Deca, kobike, istoga dana, i olistana i odsvetana, da sve nam krene kao iz vode, i manje naša da se plode. Iz grma grm, iz grma češjugar, pšenica pokrila jesenju ugar, i cveta voće i pčela zuj, a u kolvaci paj buj. Detence, medence, dušice mila, vrbo vrbice, jača im u krila. Grančicama palme pobednik se slavi. Hristos je pobednik, jedini i pravi. On pobedi greh đavola, smrt i svako zlo. Ljudskom rodu otvori carstvo nebesko. Prolazna je ljudska slava, varljiva je sreća. Sad ti kliču, a posle te vode do raspeća. Kad te ljudi slave, ti se toga seti. Bliži se Golgota, tamo gde su cveti. Nije važna ljudska, nego Božja slava. Ko sa Hristom umre, s njim i vaskrsava. Spremajte se, dečice, svi uzmite grančice. Strasna sedmica. Ućutaše zvona, kao zalivena. Nedelja je strasna, to je pesma njena. Ćutanje se bolno, kroz sve duše grli. Gde su zvuci zvona, zar su izumrli? Ćutanje je ovo, ali nije nemo. Mi se dosjećamo, mi ga razumemo. Otkad nam se crkva na Hristu osniva, to pred Vaskrs uvek, uvek tako biva. Osjetimo i mi trnovac na glavi i kroz naša rebra jurne mlaz krvavi. Al nam muke šapću, ne gubi strpljenje, za nekoliko dana bit će vaskrsenje. Slavit će ga ljubav, slavit će ga sloga, svako ko se kaje sa nebratstva svoga, a angelski glasi sa visina bruje, jer tako se samo Bogu umiluje. Dani pred Vaskrs. Još prve godine, dan je bio sreda,
Fariseji su tražili da Juda Hrista preda. Za 30 srebrnika Juda Hrista proda i tada se odrekao jedinog svog roda. U četvrtak je bila tajna večera osnovana, koja je i danas liturgijom svetom zvana. Tada Hristos reče da će izdan biti i da niko od njih neće suzu pustiti. Juda ga poljupcem izda i priđe polako. Tada je zaista i on zaplakao. Hristos je znao da se zbog novca Juda odrače svega i poljupcem lažem izda Sina Božijega. Obeća Petar Hristu da će uz njega biti i da će ga večno voliti i braniti, ali mu Hristos stade govoriti, prije no što treći petao zapeva, stazu dobro ćeš preći i ti ćeš me se tri puta odreći. U petak rano Rimljani dolaze, sa Hristom mladim na Golgotu polaze, putem su ga mučili i sve vreme tukli, jer su oni bili ljudi mnogo podmukli. Hristos je nosio krst na kome će razapet biti i na kome će on suze gorke liti. Hrista su na krst stavili, u noge i ruke eksere zakucali. Hristos se tada zaplakao jako, a oni su rekli da zaslužuje tako. Hristos je veoma dobar bio i oca je svoga na samrti molio da im oproste greh taj, jer ne znaju šta čine, Sin Boži sad na krstu gine. Na kamenu od suza njegovih raslo je cveće, anđeli su ga nosili kao znak sreće. U subotu su čuvali njegov grob, jer Hristos nije bio ničiji rob. U nedelju ujutru groba nije bilo, samo se prah beo, iznad njega vio. Hristos se pojavio, svima je bilo milo, al na rukama njegovim rana je bilo. Hristos je vaskrsao u toga dana, a ljudi nisu razlikovali istinu od sad. I dan danas Hrišćanska crkva Vaskrs slavi, jer su Srbi zaista svetosavci pravi. U vreme vladavine cara Iroda, u gradu Nazaretu, u Galileji, živela je u kući starca Josifa devojka po imenu Marija. Bila je tiha i skromna, a dane i noći je provodila u radu i molitvi. Jednog jutra, dok se molila Bogu, javio joj se blagovesnik gospodnji, arhanđel Gavrilo. Ona se uplašila, ali anđeo ju je pozdravio blagim rečima. Raduj se, blagodatna, Gospod je s tobom! I reče joj da će dobiti dete, sina, kome treba da da ime Isus, što znači spasitelj. I nazvaće se Sinom Božijim. Kako to može biti? Upitala je Marija, jer je bila devojka. A anđeo joj na to odgovori. Sila Svetoga Duha spustit će se na tebe i rodit ćeš Sina Božijeg. Marija je na to smerno sagla glavu i tiho rekla. Ja sam sluškinja gospodnja i neka bude volja Božija. Ovaj praznik se naziva blagovesti, jer je anđeo doneo blagu vest o rođenju spasitelja. U device Marije duša beše čista. Bog joj dade snagu. Rodila je Hrista. Hristovo rođenje za narod spasenje. Za svoj narod ceo činio je čuda. Širio je veru, snagu, zdravlje svuda. Al ga duše loše staviše na muke. Pribiše mu na krst raširene ruke. Ubiše mu telo, Bog mu dušu spasi. Vaskrsnu, pa sada s Bogom nebo krasi. Hristovo vaskrsenje za narod spasenje.
svaka žena, svako dete i svaki čovek pravi, Hristovo vaskrsenje kao slavu slavi. Pravoslavna vera život snagu deli, sa verom u Boga živi život celi. Muke, patnje, čaše žučne, smeh se ruga sa svih strana. Poljub Judin, pranje ruku, to je sprema svetlog dana. Da je Hristu, Sinu Božijem, bilo muka svoj žao, da je tvrdom voljom klono, danas ne bi vaskrsao. Odreci se iskre Božje, pa će sila pustit mrava. Priznaj da si na zlom putu, da je lažna miso prava. Da je Hristo, Sinak Božji, na te rečima laksao, da je tvrdom voljom klono, danas ne bi vaskrsao. Odreci se svoga prava, reci samo da se kaješ, pa ćemo te skinut s krsta, pa da mirno dane traješ. Da se Hristo, Sinak Božji, na te reči osvrtao, da je tvrdom voljom klono, danas ne bi vaskrsao. Odreci se vere svoje, pa se s našom verom složi. Te za slabi i nejaki mogu mislit da su Božji. Al da Hristos čašu žučnu nije do dna ispit znao, da je tvrdom verom klono, danas ne bi vaskrsao. Što je Hristos muke prezro, slabačkima rad ugleda, i narodi koji pate, jest i to su Božja čeda. Hristos vaskrs, slabi, mali, ne drščite od strahote, samo pazite šta vas uči, Sinak Božji sa Golgote. Ove ću godine i ja sa majkom, po običaju srpskom od davnine, na veliki petak bojci jaja, u žutoj šerpi punoj lukovine, majko je naučila moja baka, mama će sada naučiti mene. Uz molitvu Bogu šarati jaja, što simbolišu svetova. I u crveno bojit ćemo jaja. Za šaru ću staviti detelinu, prvo obojeno, to je čuvar doma. Znak vaskrslog Hrista krasi vitrinu. I zelenih treba, plavih još više, pa po njima šare od voska čista. Kap dve ulja na lanenu krpu, svako će jaje da sjaji i blista. Stihom ću ih molitvom položiti u ukrašenu korpicu od trske. Praznika će duh kuću ispuniti, vaskrsenju svedoče bojene ljuske. To šareno jaje nama je nada, čuvaće Gospod nas i našu kuću. On svojom svetlošću tamu savlada. Vaskrsnu, pobedi život nad smrću. Stigao je Vaskrs pun radosti sjaja. Deca širom sveta sada boje jaja. Svi su puni sreće jer to duši prija, ispunjeni mirom koji s neba sija. Pesma Hristos Vaskrs svud se glasno ori, odjekuje zemlja i nebeski dvori. Evo groba, javte svima, odvaljen je kamen s njega. Rajska slava opet prima, Hrista Sina Božijega. Zar nam opet tama priti, zar se mreža opet snuje? Ne ostaje nauk sveti da nas Bogu približuje. Kratko pitam, al vedra duhu, ko mironosica iz prestenja. Gde je Gospod? Evo vaskrsenja. Objavljuju dva anđela bela. I ko apostoli, davno želim da trčim koliko me noge nose, preko kamenja, trave i rose, da s hrišćanima radost podelim. Hristos vaskrese, sestre moje. Očuvimo zvona, raskrsne zore, na ovaj praznik nad praznicima. U crkvu krenimo lica, dok srca u nama žarko gore. Nad rekom se magla diže, sveta, čista, zora rudi, sunce zemlji sve je bliže, svetlošću nas Gospod budi. Svaki kamen, svako zrno, kao da je biser blista, reka kao da je suza čista, vaskrsloga slavi Hrista. Vaskrsenje slave Hrista, svako drvo list do lista, i u gori slave zveri, otvorene sve su dveri. U spomen vaskrsenje, crveno se boji jaje, a dečica sva presrećna vaskrsnulim Hristom sjajem.
Slavi život i raduj se! Hristos vaskrs! Kaži svima, vaskrsnuće svako onaj koji u sebi Hrista ima. Šta to blista, šta to sija? Proleće je, slatko milo. Svetlim zrakom topla sunca, nebo zemlju zagrlilo. Hristos vaskrs! A ti zraci pružaju se kao staza zlatotkana. Ko će gore, ko će dole, eto puta obasjana. Hristos vaskrs! Naše pesme i usklici sa proletnim žarom novim u visinu gore zdižu, dižu s nebu putem ovim. Hristos vaskrs! A s visine ko to slazi, putem zraka dole k nama, anđelčići, krilatići sa ljiljanom u rukama. Hristos vaskrs! Gde se sretnu, tu se grle, slavo poji našeg milja, sa anđelima, decom raja, jedno drugo blagosilja. Hristos vaskrs! Hristos vaskrs, ptice poje, Hristos vaskrs, cveće miri. Lepršanjem zlatnih krila, isto kliču i leptiri. Hristos vaskrs! Hristos vaskrs, šuma šušti. Hristos vaskrs, reka huj. Hristos vaskrs, zvona zvone i na groblju vetrić bruj. Hristos vaskrs! Vaskrsenje Hristovo! Zemlja se strese, Hristos voskrese iz tamnog groba. Stražari paše, anđeli staše, žene radovaše. Zlotvori čuše, crne im duše, strahom uzdrgtaše. Stražu platiše, laži skrojiše protiv vaskrsa. Marija hitra na Sion hita, apostolima javlja. Crveno jaje, svakome daje radost pobede. Pero i ovo na čudo ovo grobu hitaju. Videše jasno, javiše glasno, Hristos voskrese! Po ovome glasu u poznom času, Hristos se javi, uđe kroz dveri, vrati ih veri i mir im dade. Ja smrt pobedi, ko mene sledi, neka veruje. I još im govorih, ja ad razori, svet oslobodi. Greh je iskupi, skupo vas kupi, krvlju vas plati. Gle, prođe žalost, doneh vam radost, radost bez kraja. Slava ti Bože, sve ti se može, Hristos voskrese! Hristos voskrese! Uprko svega, Hristos voskrese, zemlju potrese, tugu odnese, tugu odnese, radost donese. Uprko svike, lažnih svedoka, izdaje sramne i poniženja, čupanja kose, teških šamara, pljuvački psovki i sramoćenja. Uprko svega, Hristos vaskrese, zemlju potrese, tugu odnese, tugu odnese, radost donese. Uprkos ćuški i podsmevanja, judejske zlobe i rimskog straha, osude krive, venca, trnova, što Isus primi sve bez uzdaha. Uprkos svega, Hristos vaskrese, zemlju potrese, tugu odnese, radost donese. Uprkos greha i ljudskih strasti, zbunjene zemlje, mračnog ada i bednih spletki Sinedriona i bezimenog ljudskog gada. Uprkos svega, Hristos vaskrese, zemlju potrese, tugu odnese, radost donese. Uprkos Jude i Fariseja, groznog Kajafe, krvavog Ane, Iroda Lisa, Pilat Strašivca i njinog cara, crnog Satane. Uprkos svega, Hristos voskrese, zemlju potrese, tugu odnese, radost donese. Uprkos krsta i krstnih muka i smrti gorke bez osvetara, pogreba mrtvog pod kamen teški, tvrdih pečata, burnih stražara,
uprko svega, Hristos vaskrese, zemlju potrese, tugu odnese, tugu odnese, radost donese. Velikdan. Velikim slovom Velikdana kućica naša obasjana, a iz kućice sunce žumance čitavom svetu daje na znanjce, da sve se kreće i sve traje, dok traje jaje, vajstina je. Hristos voskres. Reklo jaje. Reklo jaje, u kajganu neću, bit ću pile u tvom preduzeću. Kvočka na to, dođi mi pod krilo, tu se rodi, pile moje milo. Kljucaj koru, pa kad kora prsne, moj će život u tvom da vaskrsne. Hajde da se vaskramo, da ti javim nešto, shvatit ćeš za časka. Oslikano jaje u nas zovu Vaskrsa. Najlepši je praznik, cvrkućemo, časkamo, sa svih strana čuješ, hajde da se vaskramo. Nemoj da mi cmizdiš ako kora naprsne, pod korom je radost, sve u nama vaskrsne. Vaskršnja pitalica. Ja se pitam, ti se pitaš, on se pita. Pitalica traje, šta je starije, kokoš ili jaje? Odnekud pevac koji zemlje niče, pa poče da viče. Stari je onaj koji kukuriče i tu je kraj priče. A šta pile kaže? Neka kukuriče, ali trebamo reći da se niko ne može iz sebe izleti. Sve bucketa hoće da se rasprsne od lepote i radosti vaskršnje. Procvetaće cveće, oživeće trava, vaskrsnuće srpska snaga, čast i slava. Ogrejaće sunce, polja hladna bela, kad se Bogu pomoli, omladina cela. Budimo sa Bogom i On s nama biće, omrznimo tamu, počeće da sviće. To nas uče priča u Novom Zavetu i iskustva ljudi u čitavom svetu. Učite se molitvi, poštenju i trudu, vaskrsnuće Hristos našu rodnu grudu. Sve vaskrsli Hristos i hoće i može, samo nek se Srbi slože i obože. S tvojom pomoći, Hriste svemoćni, s tvojom pomoći svuda se stiže, sve se postiže s tvojom pomoći. S tvojom ljubavi, Hriste ljubavni, s tvojom ljubavi stiče se slava i radost prava. S tvojom ljubavi, s tvojom krasotom, Hriste prekrasni, s tvojom krasotom sva tvar nam blista, krasna i čista, s tvojom krasotom. Teško i teže, teško je s tobom, Isuse mili, teško je hodit stazom uzanom, teško je kruna venac trnovi, teško je nosit krst na Golgotu, teško je s tobom, teže bez tebe, ko nije s tobom, taj gubi sebe. Teško je biti bez suda suđen, teško od ljudi biti popljuvan, teško za kosu i bradu čupan, teško je nevin trpeć amare, teško je s tobom, teže bez tebe, ko nije s tobom, taj gubi sebe. Teško je biti bičom bičovan i od pagana sramno ismevan. Teško je nosit kapu ludačku i trsku mesto carskoga skiptra. Teško je s tobom, teže bez tebe. Ko nije s tobom, taj gubi sebe. Teško je biti na krstu raspet, grčeve trpet, bolest nositi i još u smrti s najgorim biti, s ubicama i zlotvorima. Teško je s tobom, teže bez tebe, ko nije s tobom, taj gubi sebe. Al kad čujemo da si vaskrsao i smrti pako smrću skrušio, tad breme naše nema težine, niti krst teški ima gorčine, tad s tobom lako, lako bez bola, lako nositi krst apostola. Neverni Toma. Kad Hristos vaskrsnu pred učenicima, Toma zvan blizanac ne beše sa njima. Posle mu kazaše, učitelj se javi, reče, izmišljate ispuke ljubavi. Možda je sve privid ili opsena čista, neverom dok očima ne sagledam Hrista. Osmog dana potom,
Hrist pred njih izađe, rekavši im: "Deco, mir Boži vas nađe." Verujem, Isuse, bili su u pravu. Bože je istina, pognu Toma glavu. Blago svima, reče Isus u tom mahu, koji ne videhu, ali verovahu. Sam postaće java, nebo puno ptica i kosmet bežica, sanja devojčica. Golubovi beli, žicu su odneli, ništa nas ne deli. U snu dalje piše, sve se loše briše, tuge nema više. Ponovo se bele, kuće izgorele, deca se vesele, taj san je molitva, Bog molitvu čuće, kosmet vaskrsnuće, oživeće pravda koja dugo spava, san postaće java. U crkvu hodili, Bogu se molili, žive spominjali, a mrtvima spomen činili, Boga se bojali, ljudima se ne omrazili, obraz sveto vas donosili, a ljudima se ne ogrešili. Izbavio vas Hristos spasitelj, svake muke i dušmanske ruke. Vas da imali, potrebit im davali, a Bog vam uzvraćao srećom, peričetom i napretkom. Zdravi i srećni bili, i vi, i vaši dragi i mili, u slozi, dobru i ljubavi, živeli od sada pa do veka. Na putu vas sreća susretala, molitva vam Bogu dopirala, što molili Bog vam darovao. Amin, Bože i Bogorodice, i današnji Božji prazniče, Hristos voskrese! Vaistinu voskrese! Na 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 na, ljudi likujte, narodi čujte, Hristos voskrese, radost donese. Ljudi likujte, narodi čujte, Hristos voskrese, radost donese. Zvezde igrajte, gore pevajte, Hristos voskrese, Hristos voskrese.